u organizaciji Privredne komore Srbije i Regionalne privredne komore Subotica. Mi smo pripremili ovu konferenciju povodom predstavljanja studije izvodljivosti uvođenja dualnog obrazovanja u sistem srednjeg stručnog obrazovanja u Srbiji. O čemu se radi ovde? Znači, radi se o projektu reforme srednjeg stručnog obrazovanja koju sprovodi Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju zajedno sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Privredne komore Srbije i privrede. Šta je osnova ovog dualnog obrazovanja? Pre svega, dualno se ogleda u kombinaciji, dakle, teorije i prakse, a drugi aspekt ovog dualnog označava, dakle, sprovođenje ovog obrazovanja i u školi i u privredi. Ono što očekujemo da između ostalog uskladimo to srednje stručno školsko obrazovanje da bude maksimalno efikasno, efektivno sa ciljem povećanja produktivnosti u poslovnom okruženju. Ono što mi očekujemo ispod privrede jeste da možemo da utičemo na fleksibilnost naučno-nastavnog programa i planova, i ono što bi očekivali, dakle, da privredu i kompanije uvučemo ovu mrežu za zajedničku saradnju, da oni mladi srednjoškolci mogu da obavljaju praksu. Naravno, očekivanje đaka je između ostalog i finansijska podrška kroz stipendije. I ono što bih ja želio još da napomenem vezano za ovu studiju izvodljivost, odnosno reformu srednjeg stručnog obrazovanja u Republici Srbiji, treba imati u vidu da postoji i znatan odliv kadrova, kako mladih, tako i starijih. Mi na našim odborima udruženja za razne delatnosti industrije imamo uvek određene sugestije i komentare vezano za to šta bi privreda želala od srednje stručnog obrazovanja, koji su kadrovi, koji profil i tako dalje. Ovo je prava prilika na ovoj konferenciji da se i dostave određeni komentari, sugestije i predlozi. Dakle, reforma srednjeg stručnog obrazovanja jeste proces koji već duže, više godina traje u Srbiji, međutim, privreda ipak nije dovoljno uključena u taj proces, a zapravo cilj jeste da se srednjim stručnim obrazovanjem kadrovi obezbeđuju prema potrebama, u skladu sa potrebama privrede. Iz tog razloga je Privredna komora Srbije i ceo komorski sistem i podržao inicijativu velikog broja privrednika da se oni više uključe u obrazovanje mladih kadrova. Pre svega zato što je nedostatak kadrova jedan od ozbiljnih problema sa kojim se privreda suočava i koji se na toj neke listi ograničenja koja postoje u poslovanju sa kojima se susreću preduzeća penje na toj listi, sve više se približava vrhu. Nedostatak kadrova je evidentan uprkos i nezaposlenosti velikoj, a naročito nezaposlenosti mladih, znači postoji apsurd da postoje nezaposleni kadrovi, a sa druge strane za određena zanimanja privrednici ne mogu da pronađu kadrove među tim zaposlenima, odnosno ti mladi ljudi ili nemaju dovoljno znanja, nemaju dovoljno razvijene vještine, nemaju iskustvo, te to otežava njihovo uključivanje u proces rada i nameće privredi neke dodatne troškove u pogledu njihovog obučavanja radi uvođenja u posao, u pogledu prekvalifikacije. Kad je već tako, kad je već privreda prinuđena da ulaže u obrazovanje, u prekvalifikaciju, onda je praktično postoji da se uključi ranije u taj proces obrazovanja, već i u toku samog srednjeg stručnog obrazovanja, u smislu da može da ponudi svoje objekte kao mesta za učenje.
I to je ono što je karakteristika ovog dualnog procesa obrazovanja, a to je da pored škola kao mesto u kojima se obavlja u proces učenja i u kompanijama, u realnim radnim uslovima i okruženju se obavlja učenje. Koristimo se u ovoj reformi iskustvima i našim nekadašnjim, kao iskustvima drugih zemalja koje uspešno sprovode modele dualnih sistema srednjeg stručnog obrazovanja, ali i iskustvima projekata koji se realizuju u Srbiji, pre svega koji su podržani od strane Nemačke organizacije za međunarodni razvoj, ali takođe od strane Švajcarske organizacije za razvoj, a uključuje se sada u podršku i Austrijska razvojna agencija. Dakle, cilj jeste da na bazi svih raspoloživih iskustava, svega onoga što vidimo kako rade drugi i što znamo kako smo radili mi sami i sada kako se radi kod nas, sagledamo koja su ograničenja i koje su dalje uslovi i mogućnosti da se veći broj privrednika uključi u proces obrazovanja, da se uspostavi veća, jača i kvalitetnija saradnja sa srednjim stručnim školama i da se ta praktična nastava podigne na jedan viši kvalitetniji nivo i na kraju da se čitava priča sistemski zaokruži izradom novog zakonodavnog okvira. Upravo sve ovo je iniciralo izradu studije izvodljivosti koju je finansijski i ekspertski podržala Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju i čije ćemo glavne rezultate, nalaze, odnosno preporuke danas predstaviti na ovoj današnjoj konferenciji. Izvodljivo je dualno obrazovanje, već je kroz ove projekte koji se realizuju u Srbiji uključeno više od 30 kompanija, što kroz projekte, što ima i individualnih inicijativa gde su se sami privrednici povezali sa srednjim stručnim školama iz gradova, iz regiona, mesta u kojima rade, tako da sami rade na tome da podignu tu praktičnu nastavu, taj njen kvalitet na jedan viši nivo, da to ne bude samo ono klasično provođenje par sati ili par dana u toku jedne školske godine u kompaniji i da deca samo prođu kroz kompaniju i vide šta se tamo radi. Cilj zapravo jeste da dualno obrazovanje podrazumeva da su deca uključena u proces rada. Znači da ona uče bukvalno kroz rad i stupaju u jedan poseban ugovorni obrazovni radni odnos sa kompanijom. Znači oni nisu u radnom odnosu, ali jesu u obrazovno-radnom odnosu i zato primaju određenu naknadu u skladu naravno sa mogućnostima kompanije, u skladu sa ipak tom produktivnošću rada koju ostvaruju i zavisno od tog radnog mesta za koje se školuju. Otpori postoje samo kod onih koji nisu do kraja izučili čitav koncept, koji ga ne razumeju, koji kažu da strategija razvoja obrazovanja do 2020. postavlja kao cilj da se 40% mladih ljudi koji idu iz osnovne škole u srednji nivo obrazovanja da treba da se opredele i upišu u gimnazije. Model dualnog obrazovanja uopšte nije u suprotnosti sa strategijom i sa tim ciljem. Naprotiv, treba da težimo tome da se svi oni koji mogu, koji imaju talenta, koji žele da uče, da treba da upišu gimnaziju i da idu dalje na učenje. Ali šta ćemo sa ostalima koji nemaju te mogućnosti niti taj talent? Njih treba usmeriti u adekvatne srednje stručne škole. Znači, i to one koje školuju kadrove prema potrebama privrede. U tom smislu, znači, ako treba da idu, ako postoji velika potreba privrede za ekonomskim, za pravnom, za strukovnom, za trgovačkom i slično, nema problema, u redu je da deca idu i u te škole, ali da se i u tim školama uredi nastava na taj način da deca ne dobiju samo neko teoretsko znanje, da se uopšte ne suoče sa time kako to izgleda u praksi raditi, nego da se i u tim školama podigne kvalitet nastave na viši nivo, da deca već od druge godine učenja imaju susreta sa tim realnim radnim okruženjem, jer tamo neće učiti samo proveravati znanje stečeno u teoriji, već će se učiti timskom radu, sticati neke socijalne veštine, komunikacije, rad pod stresom i slično. Ono na što je fokusiran sad ovaj naš projekat ili aktivnost, da kažem, jeste pre svega reforma trogodišnjih proizvodnih zanimanja,
jer za takvim zanimanjima najviše postoji potreba privrede, poput recimo bravara, zavarivača, električara, tesara, zidara, znači raznih tih nekih struka iz metalske industrije, iz građevinarstva, iz tekstila i slično. Mi smo pre svega sada fokusirani na ta zanimanja, ali to ne znači da ne treba, da treba biti isključivi samo ići na to da se dualno uvede u smislu obrazovanja za ta zanimanja, isključiti sve drugo. Ne, naprotiv, nego je želja zapravo da se čine korak po korak, da se preduzima postepeno aktivnosti, pa potom da se priča širi na, i na, na druga zanimanja. Imate ovdje u vašem gradu odlične primere, Politehnička srednja škola ima saradnju sa preduzećima Rotografika, na primjer, Srednja tehnička škola Ivan Svarić, tako, ima odličnu saradnju sa Siemensom, na primjer, saradnja uspostavljena i u okviru ovog projekta GIZ, GIZ-ovog projekta nemačkog. Zatim u Pećincima je odlična saradnja Srednje tehničke škole sa Bošom. U Požegi je odlična saradnja preduzeća Inmold sa tehničkom školom iz Požege. U Užicu se sad uspostavlja saradnja između 7 kompanija iz drvno-prerađivačkog sektora i tehničke škole u Užicu. Trebalo bi da se organizuje obrazovanje za profil operator izrade nameštaja. To je jedan novi profil koji je urađen upravo na inicijativu ovih kompanija. Tako da to su samo neki od primjera. Da, u Novom Sadu je isto Srednja tehnička škola Mihajlo Pupin i Energotehnika Južna Bačka, ne znam što sam tačno rekla, naziv kompanije. Ali, znači ima tih primjera. Kažem, jesu za sada pionirski, ali korak po korak bit će i više i zapravo cilj ovog predstavljanja i studije i svih ovih sastanaka koje organizujemo ovih dana po regionalnim komorama jeste da se kreira ta kritična masa privrednika koji među prvima imaju mogućnosti da se uključuju u jedan novi način obrazovanja. To je jedan kvalitetniji. Nije to nešto značajno novo u odnosu na ono što smo nekada imali do 70. godina prošlog veka, ali smo negde to zapustili. Da li se može proceniti u kojoj meri bi uvođenje dualnog obrazovanja moglo da utiče na smanjenje broja nezaposlenih? Pa ako samo izvršimo poređenje stopa nezaposlenosti među mladima, recimo da u ovim zemljama u kojima se modeli sprovode, u Austriji, Nemačkoj, Švajcarskoj, stope nezaposlenosti mladih su manje od 10%. U Švajcarskoj je 3%. Kod nas je stopa nezaposlenosti mladih preko 40%. Tako da ako samo te stope poredimo, svakako da su nam očekivanja velika da i kod nas dualno obrazovanje doprinese smanjenju nezaposlenosti, ne samo zbog toga što će biti obrazovani kadrovi prema potrebama privrede, već i zato što se tako ipak stiču i neke preduzetničke veštine, pa se stvaraju uslovi da se mladi možda i odluče na samostalni posao po završetku škole. Znači, praktično stvara se mogućnost da ne čekaju na to da im posao bude ponuđen, već da ga i sami stvaraju. Sve ovo radimo uz veliku podršku ministarstva i saradnje sa njima, jer je formirana prošle godine radna grupa formirana od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, radna grupa za uvođenje kooperativnog obrazovanja, koja je, kažem, u fokus stavila ova trogodišnja zanimanja, ali ne sa ciljem da se izvrši reforma samo obrazovanja za ta zanimanja, već da se tako sa njima krene, a zatim dalje sva dobra iskustva primene i na druge zanimanja. Sve se, znači, radi u saradnji uz podršku ministarstva, ali naravno svemu veliki, veliki pečat, veliki značaj daje inicijativa privrede, jer ipak kada privreda kaže da je praktično došlo to krajnje vreme da se mora obrazovanje uskladiti sa njenim potrebama, onda je to ono što daje težinu i što će svakako da olakša i srednjim školama izmenu nastavnih programa i njihovu bolju saradnju zapravo da omogući i sa privrednicima. Da li će vreme provedeno na praksi na neki način biti i beleženo kao radni staž? U ovim drugim zemljama u kojima se sprovodi jeste tako, zato kažem jedan poseban ugovorni radni, obrazovno ugovorni radni odnos. Sve su to
Svaki od tih modela ima svoje neke karakteristike, svoje specifičnosti, a ono što mi želimo ovdje da uradimo, ova radna grupa ministarstva, jeste da sve te specifičnosti sagleda i prilagodi ih našem društveno-ekonomskom okruženju i uzme one elemente koje možemo odmah primijeniti, a ove druge koje ne možemo, da ih oblikujemo prema našim mogućnostima.